Generalno, sporazumi sa bilo kojom državom jesu bitni jer predstavljaju temelj za saradnju između dvije zemlje, posebno u dijelu ekonomije. Ono što treba naglasiti da upravo kroz te sporazume se ostvaruje saradnja kako zemalja, ali također se otvara i prostor za privatne investicije, jer negdje takvi sporazumi daju i stabilnost za privatne investicije. Ne treba zaboraviti da od obnove nezavisnosti 2006. godine direktne strane investicije su u potpunosti transformisale crnogorsku ekonomiju i negdje u potpunosti transformisali sami kvalitet života crnogorskih građana, pa samim tim ne možemo reći da nisu bitne, nego su baš bitne i Crna Gora zavisi od direktnih stranih investicija. Ako bi pričali iz ugla Mađarske, mi smo do danas imali dosta privatnih investicija koji su dolazili iz Mađarske, posebno u financijskom sektoru, pa negdje ta saradnja jeste bila dobra i Mađarska je jedna od zemalja Evropske unije koja jeste dosta ulagala u Crnu Goru. Pa samim tim i u prošlosti, a vjerovatno i u budućnosti će ta saradnja posebno ekonomska biti na visokom nivou. Tako da početni osnovi za kvalitetnu saradnju između dvije zemlje, početni osnovi za saradnju između privrednih subjekata, ali također ne treba zaboraviti da ovakvi sporazumi, ukoliko nemaju kvalitetnu implementaciju, ukoliko nemaju dobre projekte koji će se implementirati, mogu da budu samo papir. Moramo da budemo svjesni, iako jesu ekonomski, imaju jednu političku poruku. Mađarska jeste zemlja članica Evropske unije i to negdje može da bude jedna od kopči zbog čega je izabrana baš Mađarska, ali također ne treba zaboraviti da Mađarska u regionu ima značajan uticaj na sve zemlje, tako da negdje je bilo vjerovatno i za očekivati, jer nije samo Mađarska, imamo i ostale zemlje sa kojima smo potpisali slične sporazume u prethodnom periodu. Ono što treba definitivno, ono što jeste jasno da će kroz ovakve sporazume, ukoliko krene da se implementiraju određeni projekti, uticaj same Mađarske biti jači na Crnu Goru, to jest na unutrašnje politike Crne Gore, jer moramo biti svjesni da kad god imamo određenu investiciju, posebno ako imamo velike infrastrukturne projekte, da imamo i određeni uticaj, to jest pritisak na državu. Bilo koja država to da bude u ovom konkretnom slučaju jeste Crna Gora. Tako da negdje vjerovatno iz tog ugla jeste izabrana Mađarska, također Mađarska jeste, ako bi gledali regionalno, nama najbliža zemlja što se tiče Evropske unije osim Hrvatske, i oni se jesu razvijali upravo u tom dijelu infrastrukture. Također sa zemljama regiona su imali dobru saradnju u dijelu infrastrukture i dosta ulagali u zemlje regiona. Ono što trebamo da budemo pažljivi kad pričamo o ovakvim sporazumima, posebno između država, jeste da se negdje svi projekti implementiraju po nacionalnom zakonodavstvu, da ne kršimo konkurenciju i da obezbijedimo ravnopravan odnos svim učesnicima na tržištu, jer to jeste slobodna ekonomija, to jeste nešto što podiže ekonomski rast i razvoj, što negdje promoviše Crnu Goru kao investicionu destinaciju, jer ukoliko bi imali određene projekte koji su ekskluzivni, to šalje negativnu poruku, pa bilo koji projekat da jeste, jer na taj način urušavate slobodno tržište. Ako bi gledali saradnju između država, ovakvi sporazumi negdje daju stabilnost. Ukoliko su naravno dobri za obje strane i ukoliko se obje strane dobro zaštite, jer veoma je bitno u tim sporazumima se zaštititi ukoliko se neki projekat dobro ne implementira, i naravno treba vidjeti koji su to uslovi po kojima će se implementirati određeni projekti, koliko bi to koštalo, na primjer, Crnu Goru da se krene određeni projekat, jer imamo određene sporazume gdje je Crna Gora obećala da će izgraditi određenu infrastrukturu koja će u značajnoj mjeri koštati, i da li mi imamo novca u budžetu za takve stvari. S druge strane, potpuno ste u pravu kad pričamo iz ugla privatnog sektora, kad imate jedan zatvoreni sistem, smanjuje se konkurencija, pa samim tim imate i manju mogućnost da dobijate veće ponude od privatnog sektora, negdje možda da dobijete manju cijenu, da dobijete bolji kvalitet. Tako da imate i plus i minus, ali negdje ovi ugovori postoje i bili su praksa. Nisu ovako u striktnom obliku bili u prethodnom periodu, ali negdje sad vidimo da to postaje praksa.
iz mog ugla, pošto se ja zalažem veoma za slobodnu ekonomiju, uvijek ću se zalagati za one ugovore koje uključuju slobodno tržište, uključuju slobodnu konkurenciju, uključuju nacionalno zakonodavstvo, jer jedini način ukoliko imate transparentne tendere na koje se svako može prijaviti, možete da imate kvalitetne održive projekte. Ono što smo imali u prethodnom periodu za određene druge države, sporazumi koji su i dalje pod lupom Ustavnog suda, pa ćemo vidjeti kakav će epilog biti samih tih sporazuma. Opet kažem, po mom mišljenju, nisu dobre takve stavke da imamo potpuno zatvorene javne nabavke, da javne nabavke ne postoje, jer to nije dobro, jer to guši konkurenciju. Ono što je, opet kažem, vjerovatno razlog, jer vidimo i samu inicijativu Mađarske i u zemljama regiona da sa ovakvim sporazumima investira i samim tim jača svoj utjecaj. Tako da jeste definitivno u tom uglu, iz tog ugla inicijativa vjerovatno Mađarske, ali također Crna Gora, ne treba zaboraviti da su nama investicije neophodne, da su posebno neophodne u infrastrukturu, jer mi iz našeg tekućeg budžeta, mi iz naših prihoda ne možemo finansirati izgradnju novih infrastrukturnih objekata, pa su vjerovatno negdje i ovi sporazumi kako sa Mađarskom, tako i sa drugim državama negdje izlazi mogućnost pronalaska rješenja za nedostatak financija. Ono što moramo da i u ovom dijelu treba podvući da moramo da budemo pažljivi, da vodimo računa o nacionalnom zakonodavstvu, da vodimo računa o evropskim pravilima, jer jedino na taj način, opet kažem, možemo da težimo onome što treba Crna Gora da postane jedna stabilna investiciona destinacija, jer nadam se, opet ponavljam, da ćemo 2028. godine postati članica Evropske unije i nadam se da ćemo do tada imati zakonodavstvo, ali i institucije koje će biti efikasne, koje će biti jednake za sve i koje će na taj način poslati jasnu poruku da u Crnoj Gori se mogu implementirati samo projekti koji se odvijaju putem onoga što jeste zakonodavstvo.